Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik danas je u Briselu izrazio zadovoljstvo što je imao priliku da Evropskom komesaru za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Johanesu Hanu uruči odgovore na dodatna pitanja iz upitnika Evropske komisije. Zahvalio je Hanu i Mogherinijevoj rekavši da odgovori na dodatna pitanja iz upitnika približavaju onome u čemu u Bosni i Hercegovini postoji konsenzus, a to je članstvo u Evropsku uniju. U Bosni i Hercegovini, bez obzira na entitete ili narode, svi politički faktori su opredeljeni za podršku evropskim integracijama i približavanje Evropskoj uniji. Naravno, specifičan sistem odlučivanja u Bosni i Hercegovini usporava određene aktivnosti, ali svakako mehanizam koordinacije koji smo utvrdili u saradnji sa opet Evropskom komisijom dao je najbolji modalitet za usaglašavanje na različitim nivoima vlasti u skladu sa nadležnostima svih odgovora na evropska pitanja kako bi se došlo do jedinstvenog jednog odgovora na ono što je interes Evropske unije. Dodik je podsjetio da je Bosna i Hercegovina i pred izazovom da konačno formira vlast nakon izbora održanih u oktobru prošle godine, izrazivši uvjerenje da će to biti učinjeno u ovom mjesecu. Očekujem da onome što pokušavamo da učinimo tamo, da to učinimo u ovom mjesecu, u martu mjesecu i da završimo taj posao. I koliko sam razumio, očekivanja i ovdje, naravno, sasvim razumno od strane Evropske komisije na tom planu veoma jasno. A posebno želim da istaknem da Bosna i Hercegovina neopravdano je zastala na pitanju pridruživanja sporazumu o roamingu u regiji. Jedina koja nije dala saglasnost na sporazum koji treba da potpiše se 5. aprila u Beogradu. Hoću da kažem da su članovi predsjedništva i predsjedništvo u cjelini spremni da već sutra daju nalog i obezbede prihvatanje tog sporazuma i Bosna i Hercegovina će sigurno biti zemlja koja će 5. potpisati taj sporazum o roamingu koji našim građanima daje mogućnost jeftinijeg roaminga u regionu, ali svakako i smanjenje cijena za roaming sa zemljama Evropske unije sve do konačnog ukidanja te cijene. Visoki predstavnik Evropske unije za susjedske odnose i proširenje Johannes Hahn rekao je da je u Bosni i Hercegovini potrebno što prije formirati organe vlasti radi nastavka procesa reformi. Hahn je poslije sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Miloradom Dodikom rekao da je greška vjerovati da nema nikakvog posla od uručivanja odgovora na pitanja iz upitnika Evropske komisije do objavljivanja njenog mišljenja. Važno je da se shvati da je naše mišljenje osnova za konačne odluke država članica i te zemlje uzeće obzir opštu političku atmosferu u Bosni i Hercegovini. Također je veoma značajno potpisivanje sporazuma o smanjenju cijene telefonskog roaminga u regionu jer je to u interesu građana. Hahn je naglasio da cijeni što je Dodik već drugi put za kratko vrijeme došao u Brisel da naglasi posvećenost svih političara u BiH evropskoj perspektivi. Izrazio je zadovoljstvo zbog predstojećeg dolaska u Bosnu i Hercegovinu, planiranog do kraja mjeseca, s ciljem nastavka razgovora radi ostvarivanja zajedničkog interesa. Hahn je rekao da je važno da se ima neutralna debata o ovom pitanju u organima Evropske unije, na koju ne treba da utiču evropski izbori, i dodao da će mišljenje Evropske komisije biti objavljeno prije konstituisanja novog saziva Evropskog parlamenta.